U godišnjem izvještaju Vrhovne državne tužiteljke Ranke Čarapić piše da 2010. godine nije bilo prijavljenih lica zbog pranja novca. To je druga godina za redom da u cijeloj državi niko ne odgovara zbog tog krivičnog djela. Vans je u toku prošle godine dostavio krivičnu prijavu državnom tužilaštvu koja se odnosi na Željezaru, u kojoj smo izrazili naše sumnje da novi vlasnici Željezare Nikšić ili peru novac ili izvlače profit iz toga preduzeća. Ja sam zaista iznenađena da gospođa Čarapić po drugi put može da se ponaša kao da tako nešto ne postoji, već se nalazi u nekoj tamo ladici tužilaštva. Željezaru je provjeravala i uprava za sprečavanje pranja novca i to prošle i 2008. godine. Bez obzira što nije pokrenuta krivična prijava, upravi su zadovoljni saradnjom sa tužilaštvom. Broj presuda ne korelira sa brojem krivičnih prijava, sa brojem obaveštenja od finansijske obaveštene službe, to je Sud uprave sprečavanja pranja novca i finansiranja terorizma. Taj obično broj ne korelira. Zašto? Zbog složenosti dokazivanja. U Mansu podsjećaju da je Crna Gora već primila kritike na račun toga što nema prijava ni presuda zbog pranja novca. U kontinuitetu nas upozoravaju iz međunarodne zajednice, posebno Evropska komisija, da je to nešto što je očigledan nedostatak, posebno imajući u vidu činjenicu da je u Crnu Goru ušlo izuzetno mnogo kapitala u periodu buma, kroz investicije, kroz izgradnju objekata, vrlo često nelegalnu, sumnjivu izgradnju objekata, preko offshore kompanija, što su sve neki od kriterijuma koji bi trebali da natjeraju upravu za sprečavanje pranja novca da to malo ozbiljnije provjerava. Šta o tome misli Savjet Evrope saznaćemo 31. maja kada u posjetu dolazi izvjestilac za Crnu Goru Jean-Charles Gardeto. Ova posjeda je posebno važna jer od Gardetove ocjene zavisi da li će Savjet Evrope ukinuti ili nastaviti monitoring Crne Gore.